1300 sati naleta, rođen je u Gradišci 15. maja 1963. godine. Njegov prvi pratilac, pukovnik Crnanić Zlatan, rođen je 28. oktobra 1963. ima 1200 sati naleta. Drugi pratilac, major Janko Petrušić, 1000 sati naleta, rođen u Zavidovićima 1. januara 1967. I redni pratilac, Dragan Nakić, 1000 sati naleta, rođen 9. juna 1965. Posmatramo grupno letenje 4 Jastreba, aviona koji služi za podršku jedinicama pokretne vojske za imunična dejstva s malih visina po ciljevima u taktičkoj dubini neprijatelja. Sačinjava ih jedan član posadu intervalnim stilima Mekova sa faktičkim radijusom od 200 km. Iz Ronda grupa Jastreba je prešla u formaciju Strela i u toj formaciji izvoli sljedeće evolucije. Na minimalnoj visini mladi desni zaokret, sa članova aeroklubova Republike Srpske, pripadnika Vazduhoplovnog saveza, koji su se visine od 1500